u trenutku kada su svi očekivali klasičan politički skup i poruke Sabine, desilo se nešto što je dodatno privuklo pažnju javnosti. Jedno obraćanje, iako nije bilo uživo Sabine, ostavilo je snažan utisak na sve prisutne. Tokom velikog okupljanja u Beogradu, Ivica Dačić se obratio putem video linka, ali ono što je rekao nije bila samo politička poruka. U svom obraćanju je govorio i o ličnim iskustvima kroz koje je nedavno prošao. Prema informacijama koje su se pojavile u medijima, on je naveo da je u jednom trenutku završio u bolnici, da je nekoliko dana bio u veoma teškom stanju. Istakao je da se sve desilo iznenada te da nije očekivao da će se naći u takvoj jednoj situaciji. Pored lične priče, iskoristio je priliku da uputi podršku političkoj listi i pozove građane na izbore. Naglasio je da vjeruje u pozitivan ishod, ali i da je cijelo iskustvo uticalo na to da drugačije posmatra neke stvari u životu. Nakon ovog obraćanja, reakcije su bile podijeljene od iznenađenja do zaista velikih srećnih momenata. Ovakvi trenuci pokazuju da se iza javnih nastupa često kriju i lične priče koje javnost ne vidi, jer nekada upravo takve situacije ostave jači utisak od bilo koje političke poruke. Komentari su bili između ostalog. Inače, nedavno je i pojavila se informacija da je i Ivica Dačić u bolnici, da je bio intubiran, da je imao upalu pluća, to se na svu sreću saniralo, on je izašao iz bolnice i da jednostavno oporavlja se i tu je. Sve u svemu, javnost je i saznala da je i preko videa se uključio na miting u Beogradskoj areni iz Kliničkog centra Srbije sa kardiologije. Javnost je pružila veliku podršku Ivici Dačiću i nadaju se naravno da će se uskoro vratiti svojim aktivnostima, ukoliko već i nije, i pružili su mu veliku podršku.